Zamenik gradonačelnika Doboja čestitao je Božić kao i Dan Republike Srpske. Ocijenio je da je prošla godina u ovoj lokalnoj zajednici bila uspješna, a prema njegovim rečima i ova godina će biti godina rada i razvoja. Uz podršku svih nivoa vlasti očekuje se realizacija brojnih kapitalnih projekata, među kojima je najvažniji zaštita grada od poplava. Projekat je spreman, naredna faza je revizija projekta i tražit ćemo finansijska sredstva. Tu očekujemo da će gradska uprava odvojiti određena sredstva. Tražit ćemo pomoć i vlade Republike Srpske i donatorska, a naravno bit će neophodno, siguran sam, i kreditna sredstva. Ali imamo sada, da kažem, jednu stabilnost, jednu sigurnost da zajedničkim snagama taj projekat bi mogao biti vrlo brzo realizovan. Prijemu su prisustvovali i privrednici koji sa početkom realizacije najavljenih projekata očekuju i otvaranje novih radnih mjesta. Radna mjesta očekujemo u oblasti građevine, niskogradnje, stanogradnje i oko ovih putničkog i teretnog programa saobraćaja. I ove uslužne djelatnosti koje su redostavno, koje prate tekuća održavanja, to su zanatske djelatnosti, bravari, mehaničari, autoelektričari i sve ovo ostalo. Tradicionalno prijem je organizovan i povodom Dana Republike Srpske, koja proslavlja svoj 27. rođendan. Mi smo ti koji bi i vjerodostojni da kažemo da je čast obilježavati današnji dan. Naravno, jako puno smo dali, jako mnogo je izginulo za stvaranje Republike Srpske, a i ono što je ostalo, jako puno je u poratnom periodu i pomrlo. Jako malo boraca i saboraca je ostalo. I evo, da kažemo da smo srećni što se obilježava i ove godine ovaj današnji, odnosno sutrašnji dan. Pored privrednika, prijemu su prisustvovali i predstavnici nevladinih udruženja, lokalni predstavnici u institucijama Republike Srpske, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Srpske i oružanih snaga BiH, te predstavnici svih lokalnih vjerskih zajednica.